Internacionalni majstor Marko Nenezić, pobjednik je otvorenog šahovskog rapid turnira Bajevica 2019, koji je održan u Novom Pazaru. Takmičenje okupilo 92 šahista i šahistkinja iz 7 država, od toga čak 12 velemajstora. Posle 9 kola po švajcarskom sistemu, uz tempo igre od 10 minuta po igraču plus 5 sekundi za svaki odigrani potez, 23-godišnji Beograđanin Marko Nenezić osvojio je 7,5 poena. Drugo mesto sa 7 poena pripalo je bugarskom velemajstoru koji nastupa za Makedoniju Kirilu Georgijevu, a isti učinak imao je i trećeplasirani velemajstor iz Beograda Miloš Perunović. Reči pohvale za ovaj turnir sjajno organizovano, počeo od sinoć, da kažem, tog dočeka i svečane večere i danas ceo dan je turnir organizovan na jednom, kažem, evropskom nivou kako i treba, tako da sam ja vrlo zadovoljen, osim pozitivne utiske odavde. Smanjio se broj turnira, kažem, u Srbiji, nažalost, ja kad sam počeo da igram šah, bilo je puno rapid turnira i blitz turnira, sad svega je toga dosta manje, ali eto, ovi turniri su nešto što vraćaju nadu da će možda to opet, ako postane tradicija, da bude turnir i da će biti sve više. Među učesnicima je bio i bosansko-hercegovački intermajstor Atif Dumpor, koji je na kraju zauzeo 18. mesto sa 6 poena. Organizatori su se potrudili da naprave turnir koji šahu i svima šahistima daje jedan kredibilitet, daje im dostojanstvo, jer ovakvi turniri su bili samo šampionati Jugoslavije sa bogatim nagradnim fondom i sa jednom divnom pažnjom za šahiste. Turnir je organizovan povodom 10-godišnjice postojanja privatne srednje škole Novi Pazar u Bajevici i 558. rođendana Novog Pazara. Ovo je zaista jedan početak jednog tradicionalnog turnira koji će se zasigurno ovde u Bajevici održati i bit će to tradicija baš otprilike za jubilej, odnosno za dan naše škole.